Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فَأَسَى أُولَئِكَ أَنْ يَكُونُوا مِنَ الْمُهْتَدِينَ الحمد لله الحمد لله Sva hvala pripada Allahu da danas poslije dugog čekanja džemat Ahmedije Norveške je bio u stanju da otvori ovu prekrasnu džamiju jer je gradnja ove džamije malo trajala duže slično tome zbog određenih prepreka formalno otvaranje ove džamije je također bio odgođen i vi ste morali čekati na to. Međutim, ovo formalno otvaranje je samo način izražavanja naše zahvalnosti Allahu Dželešanhu i ovo je nešto što mi treba da proglasimo i kažemo svijetu. Inače, što se tiče gradnje džamije, on nemaju nikakve posebne veze s ovim formalnim otvaranjem džamije bez koje džamija ne bi mogla smatrati otvorenim. Zbog toga danas, moj dolazak ovdje danas i da predvodim džumu danas i da održim hudbu petkom, isto tako da imam sastanak uveče sa gostima i da se sretnem sa njima i da sjedim sa njima, da učestvujem u tom programu koji će se desiti danas. Ovo je potpuno s ciljem da izrazimo svoju zahvalnost Allahu Dželešanuhu za blagoslov koji je Allah Dželešanuhu pokazao prema džematu Norveške, omogućavajući rezade u džami. Ovo je također uputa i nalog Allah Dželešanuhu da blagodati i blagoslovi trebaju biti spomenuti u izražavanju naših zahvalnosti Allahu, tako da kao rezultat ove zahvalnosti koji potiče iz srca vjernika radi Allah Dželešanuhu, Allah Dželešanuhu
da Allah Đelešanhu pošalje još više i više blagoslova i omogući nas da imamo zahvalnost prema tome. Jedan način zahvalnosti je da ovdje klanjamo namaz i da bude uvijek prisutno, da ljudi budu prisutni u velikom broju ovdje. Jedna zahvalnost je u ovom formalnom otvaranju, to je također na taj način da održimo prijem gostiju, sizanje gosta i odgovarajuće najava za gosta. Međutim, stvarna zahvalnost za džamiju je da izvršimo pune dužnosti prema dome je da, da nastanemo džamije i da džamije budu što više ispunjene. Ovo je važna stvar i uvijek treba da zapamtite i da imate na umu. Svi Ahmedi muslimani ovo trebaju uvijek imati na umu. Onda Allah Dželešanuhu neće ostaviti nenagrađenom ovu zahvalnost. Nagrada je tako ogromna da u ovom životu shvatiti to i u potpunosti obuhvatiti nije moguće za osobu da to postigne. U jednom hadisu za takve ljude, oni koji su prisutni u džamijama i nastanjuju ih, i s ciljem da ispune svoje dužnosti u ovom pogledu, oni idu u džamiju. Spomenuto je na ovaj način da je Hazret Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da oni ljudi koji posjećuju džamiju ujutro i uveče, za takvog čovjeka Allah Dželešanuhu priprema gostoprimstvo za takvu osobu u džennetu. Tako radi Allaha Dželešanuhu, ovi ljudi koji dolaze u džamiju, u džennetu će za njih napraviti aranžman gostoprimstva. Svaki dan, pet puta dnevno je za njih pripremljen aranžman gostoprimstva. I oni koji posjećuju džamije 40-50 godina, dakle dug period, ako oni nastave da klanjaju namaze u džamije za takvu osobu, koliko mnogo tek priprema je Allah Dželešanuhu napravi za takvu osobu. Ova stvar je potpuno izvan najveće zamisli čovjekove na ovom svijetu. Ako nam stiže jedna neka draga osoba, čim saznamo o njegovom dolasku te osobe, počnemo da se pripremamo za to. I što više volimo i poštujemo tog gosta, u skladu s tim mi uvijek nastojimo da u potpunosti ispunimo svoju dužnost gostoprimstva u tom pogledu prema toj osobi. Naša sredstva su vrlo ograničena, međutim Allah Dželešanuhu koji ima neograničena sredstva i ima neograničenu milost i nema granice za njegovo gostoprimstvo, kako tek onda on priprema gostoprimstvo za osobu koja klanja za klanjača. Ovo je potpuno izvan čovjekovog razmišljanja i shvatanja. Tako da iznađemo priliku za ovakvom gostoprimstvu, mi treba da pronađemo te načine puta. Ja se nadam i ja vjerujem da svaki Ahmedi musliman će ovako razmišljati i nastojati da ispuni u potpunosti svoje dužnosti u ovom pogledu prema džamiji. Tako da ovaj izraz zahvalnosti, ovaj izraz naše odgovornosti, naše dužnosti će biti naše osnivanje odnosa sa Allahom Dželešanuhu i da nas učini svojim milim, dragim ljudima slično tome. To će također skrenuti našu pažnju da ispunjamo svoje dužnosti prema drugim ljudima. Tako s ciljem da dobijemo džennet na drugom svijetu, isto tako da dobijemo gostoprimstvo tamo. Čovjek treba da nastoji ovaj život također da bude na džennetu. Kao što sam rekao, prividna zahvalnost također treba da bude tu očita.
izričita zahvalnost treba da bude prisutna. Ovo zahvalnost treba da izradimo za utemeljenje prelijepog društva i zajednice koju će svijet na ovom svijetu učiniti na internetu. U zadnjih dva dana na radiju i televiziju i novinari, izvještači novina, oni su uzeli intervju u raznim prilikama. Svaki pojedinac u tome iz raznih pitanja koji su pitali, oni su vrlo bili naklonjeni da iznađu kakav je interes. On želi se da nađe kakav je cilj ove džamije, kakva je svrha ove džamije i zašto smo izgradili u džamiju. Šta će se ovdje događati, kako su vaše osjećanja, kakvi su vaši sentimenti. To su oni pitali. Ja sam uvijek im odgovarao da učinimo društvo miroljubivim i mirnim, da vlada mir i da imamo osjećanja ljubavi i naklonosti prema drugim ljudima s ciljem da cijeli svijet učinimo bude nalik džennetu i skupa sa obožavanjem jednog Boga, skupa sa tim da želimo da predstavimo istinsko prelijepo učenje islama i da predstavimo taj džennet ljudima i da cijeli svijet preokrenemo u svijet ljubavi, naklonosti i ljubaznosti, ljudnosti jedno prema drugom. To je cilj gradnje džamije. Tako da s gradnjom džamije u ovoj atmosferi, u ovom gradu i u ovoj zemlji, da širimo mir, ljubav i naklonost s ciljem da promovišemo ovaj cilj u svrhu, to postaje odgovornost ljudi, Ahmedi muslimana koji živi ovdje više nego je kada prije. Ovaj dolazak ovih ljudi iz medija, na vijestima, na novinama i na radiju i televiziju, oni spominju ovu džamiju na pozitivan način. Ovu stvar, i kao što sam ranije rekao, ovo naša srca preokreće da izražavamo zahvalnost i još više da zahvalimo još više zahvalnosti i ovo naša srca dovodi do te tačke krajnje zahvalnosti da vas Allah nagradi za vaše žrtvovanje na ovaj način. Također da mediji posvećuju pažnju ovome i oni pokazuju svoj interes za to. I općenito, u dobrom smislu, na dobar način, oni su spomenuli dobro mišljenje o zajednici i džami. Dakle, o novosvjetskim osnovama, ovo je također spominjanje žrtava predanih ljudi Ahmedi muslimana i ponovo dolazimo do teme da budemo zahvalnosti Allahu Dželešanu. I kad s ciljem da potpuno ispunimo dužnost i zahvalnost Allahu za ovo, čineći to, čovjek počinje još više, sve više primaoc Allahovih blagoslova. Znači, ovo je jedan krug Allahovih blagoslova koji ne ostaje u svom vlastitom krugu, nego kao krug valova on se dalje širi. Kada bacite nešto u vodu, onda oko toga nastaju krugovi, manji krugovi, pa veći krugovi, sve veći i veći i oni se tako šire. Dalje šire. Međutim, ovaj krug ima jednu prepoznatljivost, jednu odliku. Kad postaje na najvišem stepenu svog širenja, on ne nestaje, nego zapravo kad osoba nastavi da čini dobre stvari, kroz cijeli svoj život ovaj njegov krug se povećava i kad se život ovdje završava na budućem životu, Allah Dželešanuhu dalje to širi na budućem životu. Onda, stvarno, zaista ova džamija, ovi ljudi koji će povremeno dolaziti ovdje, često dolaziti ovdje i učiniti nastanje na ovom džamiju, ova džamija će onda donijeti njima sve blagoslove. I gdje god je izgrađena, džamija, ista je svrha. Gdje god se gradi džamija, treba da sa sobom donese mnogo blagoslova. Sada, vi treba da okupite sve ove blagoslove, blagodati i ovo je odgovornost i dužnost ljudi koji ovdje žive. Što više radite naporno s ciljem da okupite ove blagoslove, tako ćete se više biti blagoslovljeni. Ovdje isto tako na ovom životu i na budućem životu. U časnom Kur'anu Allah je spomenuo ljude koji često posjećuju džami. U ajetu koji sam ja pročutio na početku prijevodu ovog ajeta je
Džamije Allahove su nastanjene od onih ljudi, nastanjeni oni ljudi koji vjeruju Allaha i u sudnji dan i oni obavljaju namaz i daju zekat. I oni nemaju straha ni od koga osim od Allaha. I posve je moguće da ovi ljudi trebaju biti ubrojeni među one koji su uspravno upućeni. Dakle, vjerovanje u Allaha je najvažnija stvar. Ovo je prvi uvjet koji je ovdje stavljen. Dakle, iman ne znači samo proglas vašim jezikom i ustima, nego Allah Đelešanuhu je spomenuo o imanu, o muminu vjerniku, da postoji određeni uvjeti, određene odlike i vrline. Ukoliko zapravo ne budete obavljali pobožna djela, iman ne može biti upotpunjen. Kad su Beduini Arabije dolazili i rekli mi smo povjerovali, onda Allah Dželešanuhu kaže, o poslaniče, reci im, vi nemojte reći mi smo povjerovali, nego recite mi smo se pokorili i pokazali smo svoju poslušnost Allahu, samo toliko recite. I drugo ukazivanje na iman je da pokoravate se Allahu i budete poslušni Allahu njegovom poslaniku iskreno i u potpunosti. Sada drugi muslimani, oni se zavituju, oni govore, tvrde da mi nismo muslimani, Huzur kaže, dok smo mi ljudi zapravo, mi slijedimo Allaha i njegovog poslanika i slijedeći njihove naredbe mi povjerujemo imamo ovog doba. I ovo je potpuna pokornost koju mi pokazujemo i ovo nas čini istinskim muslimanima. Iako drugi muslimanske dominacije, kako god oni mogu, hoće da nazovu, međutim, zbog ove časti, Allah Dželešanu je njegov poslanik i zbog ove njegove izjave i tvrdnje, mi smo istinski muslimani. Danas Ahmedi muslimani su proganjani, učinjeni su metom proganjanja. Međutim, Ahmedi muslimani ne napuštaju svoju vjeru. U tom slučaju, jesmo li mi ti koji smo istinski muslimani ili drugi ljudi? Mi ne kažemo da nije musliman niko, kogod izgovara kalme šehadet, mi ne kažemo da oni nisu muslimani. Međutim, mi kažemo da je časni Kur'an proglasio osobu istinskim vjernikom koja vjeruje na svaki način i onda u svojoj vjeri on stalno jača u svojoj vjeri i moć i snazi. I svaki dan njegova vjera raste. I sve dotle dok nastojimo sve što možemo da jedan drugog nadilazimo u dobrim dijelima i put koji je Allah pokazao i koji poslije njegov poslanik mi to slijedimo. Dokle god se toga držimo, mi smo vjernici, mi ćemo biti ubrojani u krugu, kategoriju ljudi koji su isti stvarni muslimani. Mi ne trebamo ničiji proglas muftija ili hođa za ovu odluku. Svi ovi ljudi, oni ne treba da nam daju nikakvo uvjerenje da smo mi muslimani ili nismo. Mi ne trebamo ništa nalik tome. Stvarni pečat, strana potvrda i ovi uvjerenje naše vjere je štambilj, je i ovjera. A to je ova stvar da mi slijedimo sve što je Allah Dželešanu rekao i što je njegov časni poslanik rekao. I što god se mi više toga držimo, mi ćemo više ujačati svoju vječu. Opično mi se rekao, istinski vjernik, ono što ga čini je da zasluži Allahove nagode, ne znači da učini jedna ili dva djela, nego da čini sva dobra djela. Kad ljudi vode računa o tome i kad posvećuju pažnju o tome, onda će postati istinski muslimani, istinski vjernici. Dakle, ne treba da budemo zadovoljni samo sa stvari da smo povjerovali u imama ovog doba Mesih Mauda, da smo povjerovali i da je to dovoljno, dovoljno dobro. Nema sumnje u poruženju s drugim muslimanima. Mi smo poduzeli pozitivne korake u poslušnosti Allahu njegovom poslaniku. Međutim, ovaj život je život neprestalne borbe s ciljem da što više izrađujemo i da povećamo svoju vjeru. I radi ove svrhe
I ovo je svrha stvaranja ljudi koje Allah Dželešanu spomenuo, da obožavate i da stalno napredujete u tome. Musliman ne može ostati na jednom mjestu bez dalje napreduje. Atributi koje Allah Dželešanu spomenuo u pogledu vjernika, neki od njih ja sam vam spomenuo, i Allah Dželešanu kaže, mumin, musliman, vjernik, izvanredni odlike njegovog života su Ešhedu billah, da on je taj koji ima najjaču ljubav prema Allahu Dželešanhu, najsnažniju, najjaču ljubav prema Allahu Dželešanhu. Ovo je za svrhu koja nema nikakvog odnosa. I osoba koja nema nikakve veze s religijom, čak i ta osoba zna da kad nešto jako snažno volite, koji onda stvari uradite za to što volite. Tako musliman, kada tvrdi da ima vjeru, onda njegovo pokazivanje ljubavi prema Allahu Dželešanuhu, njegova ljubav prema Allahu će biti takva koja će u potpunosti dominirati u njegovom životu u pogledu u poređenju s drugim stvarima. Onda ljubav prema svijetu, slavi, zabavi, potomstvu, ženama, porodici, sve ove stvari u poređenju sa ljubav prema Allahu Dželešanu će postati beznačajni kad situacije dođu za to. I tako i treba da bude na takav način. I kad ova ljubav prema Allahu Dželešanu bude prisutna, ona će biti, kad bude ostvarena takva ljubav, onda obožavanje, klanjanje takvoj osobe će biti pobožno. I prema njegovom obožavanju Allahu Dželešanu, on će posvećivati posebnu pažnju tome obožavanju Allahu Dželešanu. I kad on bude posvećivao pažnju klanjanju i ibadetu, onda ova džamija, ovaj centar klanjanja gdje god da bude, i također buduće džamije, bit će dobro nastanjene i redovnom. Kad u našim srcima budemo izražavali svoju ljubav prema Allahu Dželešanuhu, onda naši potomci, naša djeca će biti blagoslovljeni i oni će imati dobar efekat toga. Mnogi ljudi pitaju o dovama za svoju djecu. Mi treba da pokažemo djeci prije svega dobar primjer. I kad ovaj dojam bude išao s generacije na generaciju, onda će generacija za generacijom naslijediti ovaj izraz ljubavi i onda će nastanjivati također džamije. Ovo je naša dužnost i odgovornost. Da to prenesemo svojim potomcima, svoje djece. Ovo je ljubav prema Allahu Dželešanuhu. Treba prvo da stvorimo ovu ljubav u svojim srcima i isto tako da nastojimo da kod svoje djece stvorimo takvu ljubav kod svojih potomaka i da oni im steknu ukus toga. Kad to postignemo, onda ako Bog da, inšallah, ovo suprotstavljanje i napori naših protivnika, Allahom milošću, oni će sami izumrijeti. Jer kad osoba voli Allaha Dželešanhu, onda Allaha Dželešanhu voli tu osobu još više. I Allaha Dželešanhu postaje prijatelj takve osobe. I osoba čiji prijatelj Allah, ova privremena suprotstavljanja ne nanose mu nikakve, ni najmanje štete. Neki ovi ljudi koji su potaknuti od drugih, pobuđeni od drugih, ovih koji razbiju prozor džamije, bacaju neku nečistoću na to, oni će jednostavno postati umorni time. Ili kad vide vaš odnos sa Allahom Dželešanuhu, možda će neki od njih koji su pošteni naravi će se prikloniti vama, pridružiti vama. Kao što sam rekao, gradnja džamije nije kraj vašeg posla. Zapravo, poslije toga, vi treba da posvetite više pažnje svom stanju i da ga popravite i da analizirate sebe. I treba da provjerite standard svoje ljubavi prema Allahu Dželešanu i isto tako, jer to je toliko važno da ljudi u svijetu saznaju da radi Allaha Dželešanuhu, ovo su ljudi koji čine žrtve
i da njihova ljubav nikada nije onemoćana i oni nikad ne gube, ne postoji malodušnje. Ovo bacanje kamenja ili nekog smeća ili uzvikivanje nekih slogana, to zapravo ne može zaustaviti napredak ljudi koji su zapravo Allahov Boži ljudi, Boži miljenici. Ljudi koji budu nastanjivali u džamije, prva i uslov je da imaju u stvarno ljubav prema Allahu džellešanuhu i uvijek treba da povećavaju svoju vjeru u jerenje Allahu džellešanuhu. Onda Allahu džellešanuhu kaže da jedan od odlika vjernika, jedan od odlika vjernika je da kad su oni pozvani prema Allahu, kad ih poziva Allah i njegov poslanik, oni odgovaraju, mi smo čuli i mi vjerujemo i mi se pokoravamo. Allah Đelešanu kaže u pogledu ovih ljudi koji kažu Samina Vatana i tako dalje, da će, da su ovi ljudi koji će biti uspješni. Ovaj uspjeh je zapravo rezultat pridržavanja da poslušate čim čujete naredbu Allahovu i upute i naredbe koje daje Allahu poslanik. I ova poslušnost se odnosi na sve stvari koje su spomenute u časnom Koranu. U časnom Koranu je spomenuto, na primjer, da u potpunosti ispunite svoja povjerenja. A šta su vaše povjerenje? Vaša odgovornost, vaša dužnost koja su vam bila data u dužnost u povjerenje. Naprimjer, kada je dužnost neka data nekome, ova dužnost je kao povjerenje koje vam je dato, kao amanet. I vama je naređeno da se toga pridržavate. Oni koji su vršioci dužnosti, oni troše svoje vrijeme za džemat i ispunjavaju zahtjeve koji se traže od njih, ispunjavaju svoje dužnosti kako treba i naporno rade koliko god mogu da zaštite prava ljudi. Ovo su neke od stvari. U vršioci dužnosti u džematu nisu obični vršioci dužnosti. Zapravo je on sluga robu, hadisu je također spomenuto da vođa naroda je zapravo sluga naroda. Ovo je vrlo važno da osoba treba da poveća svoje služenje zajednici samo onda će biti u stanju da ispuni svoje dužnosti kako treba. Neki ljudi kad meni dođu, usur kaže, oni kažu i spomenju ja imam tu i tu dužnost i odgovornost. Ja im uvijek kažem, molim te, recite da vam je ta dužnost, ta data, ta služba vam je bila povjerena i svako treba da tako to smatra. To je Allahov blagoslov da Allah džošanhu je osposobio, omogućuje ljude da služe džematu. Govoreći da je ovo služba, to daje jednu drugu vrstu konotacije podrazumijevanog značenja. Osjećaj zahvalnosti treba da bude prisutan. Da se osjeti vaša zahvalnost, da ljudi ne smatraju sebe nekim službenicima i da ljudi smatraju nekim visokim. Međutim, vršiti dužnosti u džematu su u položaju sluge i oni su u položaju da služe narodu. I kada ovi vršioci dužnosti budu potpuno ispunjavali dužnosti svoje kako treba, samo onda će postati stvarni pomagači hilafeta i halife do vremena. I poštovanje prema vršimo dužnosti i odgovornost dužnost džemata. Međutim, oni to samo rade i radi ovoga zato što su vezani za instituciju hilafeta Ahmadijata. Članovi džemata su vezani za to. I kad god Ako ne poslušaju nikakvu naredbu vršioca dužnosti, oni ne žele da ne izvrši nikakvu dužnost jer ne žele da izazovu nikakvu nezadovoljstvo halifatul mesihe. Tako da je za njih obaveza da nastoji da u potpunosti ispuni svoje dužnosti i da budu poslušni. Ponašanje i vladanje svakog vršioca dužnosti, način kako on govori, standard klanjanja i badeta, treba da bude drugačiji od drugih ljudi, treba da bude razlika između toga. Vršioci dužnosti leče ženske organizacije,
muškarci, oni treba da slijedi kuranske naredbe. Na primjer, jedna naredba je pokrivanje, žena treba da vodi računa o tome. Inače, neće ispunjavati svoje dužnosti kako treba da ispunjavaju. Uputa, naloge, naredbe i druge naredbe su tu na općen način, međutim, žene imaju pogotovo naredbu u pogledu pokrivanja ili vea. Iz Norveške imamo prigovore u pogledu ovog predmeta. Vrlo često se pojavljuje prigovor. Hazreti Kalifatul Mesih peti, Kalifatul Mesih četvrti, također su spominjali ovo i mnogo puta upozoravali džemat. Ako oni koji su ovdje vršioci dužnosti, ako standard njihovog pokrivanja nije zadovoljavajuća i kako treba, i oni se slobodno miješaju sa muškarcima i ženama, i često idu da posjećuju kuće raznih prijatelja bez pokrivanja i održavaju skupove zajedno, samo da kažu ta i ta osoba je moj brat i tako dalje, i on je moj takozvani Amidža, Dajđa i tako dalje, i on je moja rodbina, i da oni smatraju da onda nema potrebe da se one pokrivaju i pridržavaju ovih propisa. Ili slično tome, spominju druge odnose. Ovo je ono što Kur'an negira. Kur'an ne govori o tome. Kur'an daje vrlo jasnu naredbu da ovo pokrivanje, hijab, je obaveza ženama. Njihova skromnost. Vi treba da pokažete odliku skromnosti. Ako na svakom stepenu u leđaženskoj organizaciji se vrši dužnosti, bilo da su u lokalnoj vršici dužnosti ili na nacionalnom, svi vrši dužnosti treba da pregledaju, da stalno vode računa o svom pokrivanju. I da to treba da bude u skladu sa učenjima islama i treba da budu primjer drugima za svoju djecu i također za društvo oko sebe. Onda vršioci dužnosti će ispunjavati, samo onda ispunjavati svoje dužnosti, kad u potpunosti budu ispunjavali svoje dužnosti i pridržavali se također pokrivanja koja je jedna od kuranskih naredbi. Kad ja pogledam na ljude koji dolaze da me posjete, time ja trenutno mogu da prepoznam, jer je vrlo jasno nosile one pokrivalove ili ne. Tako da mi to govori kakav je stanje pokrivanja tu. Odgovornost i dužnost je svakog među muslimana, kakav god vam je dužnost data, treba da ispunite svoju dužnost, odgovornost u ovom pogledu. Neki ljudi modernog razmišljanja pitaju kakva je potreba za ovo pokrivanje za hijab, kao da nema potrebe za tim, kao u smislu da je to neka stara naredba. Ja želim da ovdje objasnim da nijedna naredba u časnom Koranu nije stara, niti se odnosi na jednu određenu dobu ili vremena ili ljud ili narod. To se ne odnose naredbe samo na jedan narod ili jedan period. Vezano sa hilafetom, muškarci i žene treba da pokažu svoju vezanost sa hilafetom, dok je Allah dželešanuhu spomenuo zapravo ovu stvar, da će to zauvijek ostati. Međutim, to je bilo povezano sa pobožnim dijelima. Dakle, neophodna su pobožna djela. Sure Nur, dva ajta prije ovoga, Allah dželešanuhu je spomenuo, kada nemojte tvrditi, mi ćemo raditi ovu stvar ili onu stvar. Zapravo, Allah dželešanuhu kaže, jednostavna pokornost na koja se odnosi na sve, koja je u skladu sa Allahovim naredbama i naredbama njegovog poslanika, to je ono što se traži od vas i pridržavaj se toga. Dakle, pokažite svoju pokornost u skladu sa ovim standardima, sa ovom normom. Kad Allahova naredba ili naredba poslanika je izdana, trenutno se pokorite tome. U pogledu ove stvari, ja sam mnogo puta spomenuo i rekao vrlo otvoreno da dok muškarci i žene, dok žena treba da uzdignu standard svog ibadeta, i za muškarce pogotovo ova naredba koja je data ženama, i one također treba da se drže ove naredbe koja je njima data. Ja želim da također da pojasnim u pogledu pokrivanja hidžaba, naredba da se pokrivate
naredbe za pokrivanje je data ženama i muškarcima također. Što se tiče naredbe obaranja, da oborimo oči, da ne budemo, da jedno drugo da ne buljite. Međutim, prvo su spomenuti muškarci u ovoj naredbi, pa onda žene. Znači, muškarci ne smiju gledati na druge ljude, da buljaju druge ljude, pogotovo žene. Dakle, prikladno koristite svoja prava i svoje mogućnosti koje je Allah dao i svoja čula. I obećanja koje ste dali na ruci obećanog Mesije, jako je važno da to razumijete. I Allah Đelešanuhu je spomenuo vrlo jasno da svako treba da ispuni svaku dužnost koja mu je data jer će biti pitana o tome. Onda u pogledu dobrih djela Allah Đelešanuhu je spomenuo i rekao: izbjegavajte hvalisanje, budite skromni i umjereni. Ne smije biti nikakvog osjećaja veličine kod osobe. Ako neko smatra sebe da je u nekom položaju, uvijek mora izražavati skromnost i umjerenost. Svako je u boljoj položaju da sam lično analizira ove stvari, jer ako neka druga stvar, neka druga osoba to istakne, neko možda bude povrijeđen. Međutim, ako vi sami analizirate u situaciju, svoju situaciju, to je najbolje. Analizirajte i pomno, u detalje, iskreno analizirajte svoje stanje u skladu sa naredbama Kur'ana. Ako se bojite Allaha, ja sam siguran da svaki Ahmed ima strah od Allaha u svom srcu. Dakle, to je samo stvar da protresete svoju savjest, onda analizirajte sebe. Dakle, dok čitate časni Kur'an, treba da postupate sa naredbama Allahovim. Danas je ograničeno vrijeme, ja vam ne mogu dati detalje svih naredbi koji su sadržane u časnom Kur'anu. Zapravo, svaki Ahmedi musliman sam, kao što sam rekao, imate obavezu da sebe analizirate i da samo kritikujete. To će biti samo učinjeno onda kad časni Kur'an se redovno uči u svakoj kući i kad svi nastoje najviše što mogu da razumiju i da postupuju u skladu s ovim naredbama. Treba da pazite na svoju djecu, da obraćaju pažnju na svoj namaz, na učenje Kur'ana isto tako, i svaki Ahmedi musliman, oni koji tvrde da imaju vjeru i vjerovanje, uvijek treba da zapamtite da ova tvrdnja vjerovanja će biti potpuna samo onda kad vjerovanje u drugi svijet bude prisutno i da imate čvrstu vjeru i kad jasno razumijete da postoji život koji će doći, budući život poslije smrti, i u kojem ćemo biti, morati polagati račun za sve poslije koji smo radili ovdje, i tamo će biti donesena odluka i o nagradi i kazni bit će odlučeno. Zato je Allah Dželešanuhu spomenuo ovu odliku ljudi koji će nastanjivati džamije, da oni vjeruju u drugi svijet, da takvi ljudi su uvijek oni koji čvrsto vjeruju u budući život i kažu ovo, to će biti stvarnost. Dakle, dok nastoji da pazi na standard svog ibadeta, također se pridržavaju drugih naredbi Allah Đelešanhu, tako da postanu primaoci blagoslovi i blagodati Allah Đelešanhu. I onda on kaže: kad vjerovanje u Allah Đelešanhu bude potpuno i kad čvrsto budete utemeljeni u ovom uvjerenju, onda da morate pručiti kroz pitanje na sudnjem danu, onda predano se pokorite Allahu Dželešanuhu i osoba sa svom svojom pažnjom obožava Allaha i čini ibadet Allah. U jednom hadisu je spomenuto da je najbolji ibadet je namaz, najbolje obožavanje. Kada zajednica vjernika, kad se okupe radi obavljanja namaza, mjesto gdje se okupe, kad je tu utemeljeno Allahovo jedinstvo, oni u isto vrijeme pokazuju dobre osjećanje i vezanost jedan prema drugim i naklonost. I također je jedinstvo pokazano u to vrijeme. I onda je skinuta pažnja na druge stvari koje se odnose na prava prema Allahova prava i na prava prema drugim, na prava drugih ljudi. Poruka Allaha Đelešanuhu s ciljem da širimo Allahovu poruku i da ispunimo dužnost i odgovornost prema drugim ljudima,
uvijek su potrebna sredstva. Zbog toga, oni ljudi koji dolaze i redovno nastanjuju džamije, prisutni su džamijama i čine, i on, Allah spomenuje njihov i dobra djela koja oni treba da čine. Oni su ljudi koji daju zekat, Allah kaže, i koji čine finansijske žrtve. I oni ne ograničavaju svoj imetak na sebe, nego troši svog imetka za zahtjeve drugih ljudi, potrebe drugih ljudi, i zato je njihov zekat je ovdje iskori upotrebljena. Na drugim mjestima je skupa sa ibadetom i klanjama Allah džošanu spomenuo finansijsko žrtvovanje općanito. Tako da dok zahtjevi koji Bog ljudi treba ispuniti, također su ispunjeni onda i potrebe siromašnih ljudi. Kad pobožni ljudi, svako djelo koje čine, oni će radi Allaha, njihovo srce ispunjeno ljubavlju prema Allahu dželešanuhu. I zbog te ljubavi koju oni imaju prema Allahu dželešanuhu, oni imaju strah od Allaha, i oni su naklonjeni prema činjenju dobrih djela. I ovaj strah ih još više potiče da čine još više dobrih djela. To su ljudi koji su na ispravom putu. I ovo su ljudi koji su ubrojani među upućene ljude. Alhamdulillah, džemat Ahmadiyya Norveške je ponudio velike žrtve i ova Gadnjove džamije. 1,4 miliona funti je potrošeno, članovi su potrošili, a ostatak je dao centar. Međutim, trebalo je vrlo dugo vremena, kao što sam ranije spomenuo. 2005. godine ja sam podsjetio džemat o ovoj stvari, o vezi ove džamije. Prethodno oni nisu posvećivali potpunu pažnju tome. Onda je neki su prodali svoje kuće i da ispunili obećanje koje su dali. Neki su prodali svoja auta i platili za džamiju, neki su radili dodatni posao, tako da su platili, tako da su pomogli da se ova Allahova kuća izgradi. Oni su učinili maksimalne žrtve. Žene su također ponudile žrtve, one su žrtvovale. Neke od njih su također ispunili svoje obećanja da Allah dželešanuhu blagoslovi sve ljude u njihove osobe i njihov imetak, da Allah blagoslovi sve koji su učinili ove žrtve. I neki od njih imaju probleme zbog svojih poslova, zbog trenutne situacije, da je Allah blagoslovi i pomogne im. Ja se nadam i molim Allah da sve ove žrtve će razumijeti svi koji su žrtvovali, da razumiju da treba da napunimo u džamiju na način kako Allah dželešanuhu spomenuo, i da treba da upotpune svoju vjeru, da učine svoju vjeru potpunom, i također da svi imate strah od Allaha u svojim srcima, i također da razmišljate o pravima drugih ljudi, i isto tako da postignete standard činjenja dobrih djela, i također među vašom djecom i potomcima da stvorite, trebate stvoriti ove dobre odlike da budu vezani oni za džamiju. Allah dželešanuhu je postao najvećeg zaljubljenika časnog poslanika. Mi treba da ojačamo njegove ljude, njegove ruke. Mi treba da mu pomognemo, da pomognemo i ojačamo njegove ruke, da u misiju dalje unaprijedimo i da u potpunosti ispunimo svoju dužnost prenošenja ove poruke, da posvetimo pažnju tablighu, širenju poruke. Kao što sam ranije spomenuo, ovo je ova džamija stavlja ogromnu odgovornost na naša ramena. Gradnjom džamije mi smo zapravo proširili svoju odgovornost koja je na nama. Da nismo mogli ispuniti ovu odgovornost i dužnost, možda bi bili lišeni ljubavi Allahove u Allahovim očima. To ne treba tako da se dogodi. Ovaj prva Ahmedi džamija u Norveškoj,
Ovo je velika stvar i sretna stvar, a međutim ovo je stvar za brigu i zabrinjavajuća. Da Allah dadne da bude tako da svaki Ahmedi uzme u obzir ovu brigu i da ispuni svoju dužnost i odgovornost i da budu oni koji ispunjaju svoje dužnosti. Dajući ovu ogromna sredstva koja su data i da ova džamija bude izuzetno sad izgrađena i vrlo je lijepa, krasna džamija. Na hiljade kruna su bile potrošene, neko je donio čilime, neko je dao donaciju namještaja, poklonio namještaj, neko je omogućio namještaj za cijelu džamiju. Tako ovo ne treba da bude samo jednokratno žrtvovanje, treba da budete time zadovoljni jednokratnom žrtvovanjem, da je predivna namještaj bio dat i gledajući na tu lijepu namještaj da je to dovoljno za nas. Umjesto toga zapravo stvarna ljepota tu treba da bude održavano, a to će biti rezultat ako budete obavljali 5 dnevnih namaza ovdje. Mislimo da li se nam jedan put prilikom, kad je spomenuta gradnja džamije pred njima, on je rekao, istinska ljepota džamije nije zgrada, nego zapravo klanjači koji klanjaju u toj džamiji sa punom predanošću. Inače, ima nekoliko džamija koji su potpuno napuštene. Džamija časnog poslanika je bila mala, i napravljen je krov od grana. Međutim, ljepota džamije su klanjači. Ovo svjetski ljudi su izgradili, neke osjetljivi su izgradili džamije u vrijeme časnog poslanika i ta džamija je bila uništena. Ona je bila štetna, bilo je nadiveno ime što znači štetna i ona je bila potpuno sravnjena sa zemljom. Zapravo, bogobojaznost je stvar koju treba da stvorimo u sebi. I ovo je ono što je Mesih Maud alejhiselam spomenuo, stalno spominjao. Na jednom mjestu on kaže, časni Kur'an nam naređuje bogobojaznost i ovo je cilj i svrha časnog Kur'ana. Ako osoba nema odliku bogobojaznosti, onda su njegovi namazi beskorisni i mogu čak biti ključ za džehennem. Ako nema pobožnosti, ako nema bogobojaznosti, onda njegove namaze neće biti od koriste, nego će biti zapravo ključ takvi namazi. Bit će takvi namazi koji osoba bude u džehennem. Stvarna stvar je znači bogobojaznost i čistoća. Vjera počinje time. I ovo su stvari koje navodnjavaju vjeru. Vjera se postiže kroz bogobojaznost i vjera jača kroz bogobojaznost. I samo kad navodnjavate zasad i zeleno raste, slično tako bogobojaznost navodnjava i hrani vjeru da raste. Potiskuje sebične interese i želje. I ova džamija je također sa postojanje bogobojaznosti. Oni ljudi koji imaju bogobojaznost treba da budu s nama. Uvijek treba da imate ovu naredbu pred sobom, pred svojim očima, da morate ispuniti zavjet koji ste dali. Vi znate, uvijek pamte da morate obavljati onakav namaz, da to budu sredstva uvećavanja vaše bogobojaznosti. Ahmedi muslimani danas su ti koji su vezani sa obećanim islamom i oni mogu postići ovo stvarno shvatanje. Mi tvrdimo da smo dali zavjet bajata na ruci obećanog Mesija alejhiselama. Ako ne budemo nastojali da ispunimo ove zahtjeve bogobojaznosti, onda nećemo ispuniti cilj i svrhu ulaska u zajednicu džemata obećanog Mesija alejhiselama. Kao što je on rekao, Allah dželešanuhu je utemeljio, osnovao ovaj sistem, ovaj poredak, da utemelji bogobojaznost, da tako bude, da svi ljudi razumiju ovu tačku i ispune ovu odgovornost i dužnost svoju vezanu s tim. Pogotovo u onim oblastima gdje ima određene mjesta gdje ljudi postavljaju partnerstva. Ako mi ne ispunimo cilj svrhu za koji smo dali zavjet bajata, ako ne shvatimo značaj svog bajata, zavjeta, onda u očima Al-Džašanu bit ćemo pitani da Al-Džašanu ima milosti prema nama.
i da nas čuva među onim miljenicima Allahovim koji su uvijek pod dobročudnom brigom Allaha dželešanhu. Ima neki detalja u pogledu ove džamije. Ja želim da kažem, čitava oblast džamije pokriva više od 9000 kvadratnih stopa, oblast džamije i dvorišta. 7000 pokriva sama džamija, 7000 kvadratnih metara. Na muškoj strani je 8060 kvadratnih metara. Tamo ima prostore za 14400 klanjača, 400 ljudi mogu klanjati na galeriji. Sa ženske strane je 8000 i također 60 kvadratnih metara i posebna sala izrađena ranije i ostavljena je bez daljih promjena. Također jako mnogo prostora tamo za klanjače. Tamo je jedan apartman također za misionar, misionarska kuća je tu. Trokrevetna soba i tamo je također prostor za goste i mašala, oni su jako lijepo napravili džami prostranu. Dalje detalji ovako slijede. Ovo džame se zove Bajatul Nasir. Sve skupa 2000, oko 2500 klanjača može u isto vrijeme klanjati. Sala u prizemlju, ako je u prilici dobrog vremena, skoro 1000 ljudi mogu tamo klanjati. Minaret je 21 metar visok. Kube je, nisam čula koliko metara, u sklopu džamije imaju kancelarije pomoćna organizacija i biblioteka i kancelarije džemate i također oblast za žensku organizaciju i oni također imaju posebnu biblioteku i također kancelarije. Također mašala velika kuhinja u sklopu džamije i slično. On nije dobiven na vrijeme plan od lokalne općine, tako da je prolaz i cesta, bio je problem vezano za to. Da je džemat Ahmadiyya za korist ljudi izgradili smo ovaj prolaz, džemat izgradio prolaz. Ovo je ogroman suma para je potrošena na to. Ovaj prolaz ili cesta koji su bili napravljeni. Sada ovaj glavni put koji vodi do aerodroma Oslo. Ako pogledate, ovo je vrlo prelijep prizor, vrlo lijep pogled odavde. Šest autoputeva je ovdje i 18000 auta svaki dan prolazi ovom cestom. Također vrlo na raspolaganju autobusi, underground. Ukratko, vrlo je lijepo mjesto, Allah dželešanuhu je blagoslovio džemat vrlo lijepim mjestom. Da Allah dželešanuhu tako učini, da bude dobro nastanjena ova džamija sa istim osjećanjima kako su ljudi već pokazali, da Allah dželešanuhu učini ovu džamiju da budu sredstva otvaranja srca ljudi. Lokalni ljudi su općenito sretni, međutim muslimani koji žive u ovoj oblasti, kao što sam spomenuo ranije, pod utjecajem hođa, oni podižu optužbe i vrlo oči su naprijed u suprotstavljanju, daleko u suprotstavljanju. Kao što sam rekao, u toku gradnje džamije bilo je nekih postupaka sabotaže. Međutim, mi smo ljudi koji smo uvijek smo strpljivi i bit ćemo uvijek, ako Bog da, strpljivi. Za one ljude koji sebe pripisuju časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, mi ćemo neprestano moliti Allah za njih, da Allah dželešanu ih dovede na ispravan put, sratramo s takim i da ih uputi.
što se tiče nemuslimana, iako su oni vrlo zadovoljni, međutim, mi ćemo biti vrlo sretni i zadovoljni kad oni, kad njihova srca budu spremna da, da se otvore, da on otvori svoja srca prema prelijepim učenjima islama. Međutim, za tu svrhu, s ciljem da propagiramo religiju islama i poruku islama, mi treba da radimo vrlo naporno i treba da kažemo ljudima, kao što mi smo odali sam rekao, ako niko ne zna o islamu, vi gradite džamiju, onda će da bi sredstvo predstavljanja. Tako Allahovom milošću ova džamija dokazuje da u ovoj oblasti, u ovoj zemlji, da je džemat bi u stanju da izgradi u džamiju i ovo treba da postane sredstvo. Propagiram porok islam, treba da kažemo ljudima da ovo je mjesto gdje se obožava jedan Bog. I stvarni, istinski klanjači, obožavaoci Allah dželešanu nikada ne mogu ništa misliti loše o drugim ljudima. Tako naše džamije i svuda treba da postanu sredstva mira i slogan mira i ljubavi i naklonosti treba da budu uzvikivani tu. Da Allah dadne da tako bude, da ispunjavanjem dužnosti utemeljenja ove džamije, da uvijek uvećavamo svoju vjeru i uvećavamo bogobojaznost i da budemo oni ljudi koji utemeljuju mir u svom srcu i svaki od nas, da bude, da zaista postane uzor uzajamne ljubavi nakon. Zatim se ima da li se vam kaže na jednom mjestu da što više volite jedan drugog, Allah dželešanuhu će vas više voljeti. Allah će vas voljeti. Dakle, neka bude tako da Allah dželešanuhu nas osposobi da uvećamo svoju uzajamnu ljubav. Ako ne postignemo visoke znanje u svom klanjanju, u svom obožavanju, onda nećemo biti u stanju da prenesemo miroljubivo učenje islama drugim ljudima, da nas Allah dželešanuhu sposobi za to. Poslije od toga, ja želim da moram vam reći jednu tužnu vijest, da ću poslije džume, ja ću klanjati dženazu. Safir Ahmed Bat sahib, sin Hamid sahib iz Bati iz Karačija, on živi u Sindu, 1970. je rođen. Školovao se. Njegov otac je bio na dužnosti obezbjeđenja drugog halife. On je posvetio svoj život služenju islamu. Hafiz Abdul Sahib je bio unuk Safir Bat Sahib je bio unuk njegov i njegov otac je bio derviš, bio vakfi za vakfinao, posvetio život za služenje islamu. Ovaj gospodin je bio učitelj u školi. 25. septembra poznati ljudi su pucali na Safir Ahmed Bata i on je umro kao rezultat toga. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. On je bio u policiji, radio u policiji, imao je dobar položaj i ubrajali su ga među vrlo hrabre i srčani. On je, kad je krenuo je negdje na neki zadatak i bio je, pucali su u njega. Uvijek je bio određivan na posebne dužnosti. Kad su bili neki teroristi, njega su stali na dužnost. Zatim on je postupao sa ljudima koji se bavi drogom, prodajem droge i bili vrlo uspješan u svom poslu. I izgleda da je to i razlog zašto je bio ubijen zbog toga. Da Allah dželešanuhu uzigne njegov položaj. Zbog Ahmedijata isto tako, zbog religije. Ahmedi su ubijani zbog toga i slično tome. U zemlji vlada bezakonje. I zbog toga su životi Ahmedi muslimana u opasnosti. I oni Ahmedi koji su u vladinim službama su oni koji ispunjavaju svoje dužnosti i čine dobro za zemlju i oni se žrtvuju za zemlju.
Međutim, ljudi pak prigovaraju da Ahmedi ne voli svoju zemlju. Gdje god se od Ahmedi muslimana traži da obavljaju neku posebnu dužnost ili kad postoji potreba za bilo kakvom hrabrom, iskrenom osobom, onda Ahmedi muslimana određuju za to i oni nude, oni se žrtvuju, nude svoje žrtve. I oni onima bude ukazana velika čast od iskrenih poštenih ljudi. I veliki službenici su došli, on njima je klanjena dženaza, on je bio musi, sahranjeni u rabi. Međutim, ulema uvijek optužuju da Ahmedi nisu odane zemlji, nisu vjerni zemlji. Međutim, zapravo, istina je da ako iko pokazuje istinsku lojalnu odanu zemlji, to su Ahmedi muslimani. Mi ćemo nastaviti da tako radimo, da Allah dželešanuhu pokloni mudrost ovim drugim muslimanima i da Allah dželešanuhu uveća položaj ove umrle duše i da pazi na njegovu porodicu i djecu i da im dadne hrabrost i čvrstinu. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.